Dodik je rekao da velike sile ne poštuju Ujedinjene nacije, zbog čega je Bosni i Hercegovini nelegalno nametnut visoki predstavnik, a uporno osuđivanje samo srpskog naroda i povlađivanje Bošnjacima stvorilo je klimu nepoverenja, potpunog odsustva komunikacije i saradnje, a time i želju za samoopredeljenjem Republike Srpske. Dobri standardi koji su primenjeni kako 90. tako i danas doveli su ovu zemlju, našu zemlju do ruba raspada. Nepoštovanje sistema Ujedinjene nacije od pomenutih aktera, Bosna i Hercegovina je danas nametnut nelegalni visoki predstavnik kao sinonim za protektorat u kojem se naša zemlja nalazi. Iako Bosna i Hercegovina ima status posmatrača u pokretu nesvrstanih, pa je poziv da učestvuju upućen svoj trojici članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedavajući Željko Komšić i član Šefik Džaferović, otkazali su učešće zbog nedavnog hapšenja Edina Vranja od strane srpske policije po optužbi za ratne zločine. Na istup Dodika na samitu nesvrstanih, Komšić i Džaferović danas nisu reagovali, samo je iz Džaferovićevog kabineta rečeno da oni ostaju pri ranijim stavovima izrečenim na nedavnom skupu lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana. Bosna i Hercegovina tako velike reforme napravila da ovo što mi danas imamo i oko čega se sporimo zapravo je nešto što je vrlo jednostavno i vrlo moguće da se riješi. Samo treba malo dobre volje i treba spremnosti da se prihvate evropski standardi. Samitu nesvrstanih pridružila se prvi put i Rusija kao posmatrača. Ministar spoljnih poslova te zemlje Sergej Lavrov rekao je da su načela nesvrstanih izuzetno potrebna i danas za rešavanje konfliktnih situacija. Moramo izbjegavati dvostruke standarde i ne smemo zaboraviti glavne koncepte Ujedinjenih nacija i poštovanja poretka u svetu. Pokret nesvrstanih uvek je bio i ostaje simbol slobodoljubivog dela sveta koji je spreman da se bori za svoju nezavisnost, autonomiju i suverenitet, poručio je predsjednik Srbije. Boreći se za svoj suverenitet i teritorijalni integritet, Srbija istovremeno brani univerzalne principe povelje Ujedinjenih nacija i međunarodnog prava. Pokret nesvrstanih osnovali su Josip Broz Tito, Džavaharlal Nehru, Gamal Abdel Naser i Sukarno pre 60 godina kada je svet bio na ivici nuklearnog rata između Amerike i Rusije, a 25 zemalja sveta odlučilo da ne želi ni na jednu od te dve strane. Vremenom je pokret imao 120 država članica i 17 posmatrača. U septembru 1961. kada je održana prva konferencija nesvrstanih u Beogradu, kompletno je sređeno za tu priliku 6 hotela, a srušeno čak 90 starih i neuglednih zgrada koje su kvarile izgled prestonice SFRJ. Sastanak nesvrstanih koji se danas i sutra odvija ovde je jedan od najvećih multilateralnih skupova u Evropi ove godine. Za BHT Dnevnik iz Beograda, Biljana Bekušić.